Savjet za sprovođenje mira u Bosni i Hercegovini ne postoji u Dejtonskom mirovnom sporazumu i niko nije obavezan da poštuje i uvažava njegove stavove. Ovo je poruka iz Republike Srpske nakon današnjeg zasjedanja Upravnog odbora PIK-a na kojem je ponovo osuđena politika Republike Srpske. Podsjećaju i da Christian Schmidt nema odluku Savjeta bezbjednosti UN o imenovanju. Ipak i Schmidt i PIK optužuju Srpsku da radi protiv Dejtonskog sporazuma u kome je punim imenom navedena 57 puta, a kroz odrednicu entitet još 95. S druge strane, PIK-a u Dejtonu nema. OHR ostaje. O operativnoj upotrebi bonskih ovlaštenja nije se govorilo na PIK-u. Jednoglasna podrška dijela međunarodne zajednice, tvrdi Christian Schmidt, nije izostala. Rusiju i Kinu očigledno ne podvodi pod pojam međunarodna zajednica. Obrušio se na Republiku Srpsku zbog najava dokumenta o razdruživanju, što je iznuđeni potez nakon usvajanja rezolucije o Srebrenici. Ja mislim da ovakvi potezi u ovom trenutku ne bi prošli bez posljedica. I svi moraju biti svjesni da je ovo opasna igra. Ponašanje organa Republike Srpske koje ide protiv Daytona neće biti tolerirano. U komunikeu smo rekli da organi Republike Srpske moraju poštivati Daytonski sporazum i moraju aktivno i konstruktivno sarađivati sa visokim predstavnikom. Republika Srpska bi sarađivala sa visokim predstavnikom da je imenovan u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Christian Schmidt ni danas nije pokazao dokument koji bi to potvrdio, iako smo ga to pitali. Srpski član predsjedništva kaže da djeluje kao da su zaključke PIK-a pisali bošnjački predstavnici. Optužuju Republiku Srpsku za rušenje Dejtonskog sporazuma, a zatim je pozivaju da prihvati Schmidta, čije nelegalno imenovanje je plod bezočnog kršenja aneksa 10 tog sporazuma. Svako zasjedanje takozvanog PIK-a i svako miješanje osiljene ambasadokratije u unutrašnja pitanja predstavlja korak nazad za BiH, njen evropski put i prijeko potrebni dijalog predstavnika svih naroda. Kao potpisnik Dejtona i potpisnik aneksa Dejtonskog sporazuma smo mnogo puta pažljivo čitali Dejtonski sporazum i nigdje, ni u jednom aneksu ili bilo gdje, nismo naišli na postojanje bilo kakvog PIK-a. Trenutno, dakle, u Bosni i Hercegovini ne postoji visoki predstavnik i to mora da bude potpuno jasno. Dakle, mi ne možemo odustati od bilo kakve loše ili negativne politike iz razloga što mi ne možemo odustati od Dejtonskog sporazuma. Pozvao je Christian Schmidt u ime članova krnjeg Upravnog odbora Savjeta za implementaciju mira da Republika Srpska imenuje sudije u Ustavni sud BiH i poštuje odluke suda. To što su one ranije donesene preglasavanjem srpskih sudija od udruženih stranih i bošnjačkih, za Schmidta i ambasadore PIK-a valjda je vrhunac demokratije. Pa PIK može da traži i da NASA pošalje ovoga Christiana Schmidta na mjesec. Ono što radimo, radimo u interesu svoga naroda, a ne u interesu PIK-a i radimo ono što je odobreno u našim institucijama, a PIK nije naša institucija i PIK uopšte nije institucija. To je samo znak potpune, da kažemo, dezorganizacije i dezorientacije politike koja je u Bosni i Hercegovini nije dovela do napretka, koja je u Bosni i Hercegovini blokirala dogovore naroda, blokirala dogovore entiteta. Christian Schmidt, koji je ovdje ništa drugo već turista i koji je upravo kreator svih ovih haosa koji nas prate unazad godinu i po dvije, koji se apsolutno ni za što drugo ne zalaže, već za haos, nemire, svađu i dodatno udaljavanje naroda, a sve bi suprotno trebalo da radi. Iako je tokom cijele preskonferencije uporno ponavljao da ima punu podršku PIK-a za svoj nelegitimni mandat, Christian Schmidt je priznao da se nedavno u Parizu razgovaralo o budućem statusu OHR-a u kontekstu evropskih integracija BiH, a novi su najavljeni u Berlinu. Razgovori će biti nastavljeni o tome, međutim ovih dana imamo određenih izazova. Vi znate da ima stvari koje se događaju u Parizu. Ta zemlja čeka na izbore, također Velika Britanija pred izborima. U Briselu također se čeka imenovanje najviših zvaničnika Evropske unije. Izvor informacija o situaciji u Republici Srpskoj za PIK je potpredsjednik Srpske Ćamil Duraković, od koga su ambasadori čuli da je ugrožena bezbjednost bošnjačkih povratnika. O učestalim napadima na Srbe, paljevini njihove imovine, činjenici da su svedeni na statističku grešku u federaciji, Schmidt je progovorio tek na naše pitanje i ovlaš ih osudio.